bili su vojnici koji su zapravo Habsburgovci nisu gotovo ništa koštali, a bili su dovoljno strašni da ih se svi boje. Uskoci, dakle oni koji uskaču. Oni su zapravo bili najpokretniji. To je zapravo jedna gerilska ratnička služba. Oni su brzo upadali i brzo su bježali. Ne? To je bila ta njihova prednost i nisu se u tome temu bojali. Njihov primarni cilj je, obzirom na naseljenje na Žumberak, da brane prolaz prema Krajinskoj. Dolazili su iz Hercegovine, iz Dalmacije i dijelom iz Bosne. Uskoci. Njihovo se ime izgovaralo na svim dvorovima Europe. Početkom 16. stoljeća za Veneciju oni su bili obični razbojnici. Za Habsburški carski dvor bili su važan dio krajinske vojske, a Osmanlije su u njima vidjeli kršćanske vojnike, onovremene križare. Ta tri diva okruživala su uskočku zajednicu i unatoč tome nitko ih nije uspio poraziti. Uskoci su živjeli relativno dobro za to doba. Temelj tome je ugovor koji su 1530. godine potpisali s novim vladarima Hrvatske i Kranjske, dinastijom Habsburgovaca. Bilo je to u utvrdi Mutnica, kraj Bihaća. Mjesto je to okupljanja kršćana, koji su s bosanskog područja prelazili u krajeve slobodne od osmanske vlasti. Tri grupe, jedna iz okolice današnjeg Srba, druga iz Unca, treća iz Glamoča, potpuno neovisno jedna od druge, kreću prema Žumberku. Oni se sastoje negdje oko Bihaća. Izvorni zavičaj bi bio još dalje, jer podaci govore da su oni neko vrijeme boravili i u Crnoj Gori i čak i južnije skroz do sjevera Makedonije. Dakle, oni su se povlačili kao vojnici i 1530. godine, to pouzdano znamo, da su bili u okolici Glamoča. Vrijeme je. Prvi uskoci bili su Vlasi. Živjeli su na obroncima planina jugoistočne Europe. Turska represija je u to vrijeme bila snažna. Dio njih odlučio je prebjeći na novi prostor, unutar granica Habsburške monarhije. No od novih su vladara zahtijevali da im se ugovorom osigura da neće biti kmetovi. Željeli su i zemlju s kojom će slobodno raspolagati. Za uzvrat bili su spremni boriti se protiv Turaka, kad god zatreba. Idemo! Vlaške strukture su imale određeni položaj pod Osmanlijama, dakle specificirani položaj. Radilo se o tome da su oni obavljali oružničku službu za Osmansku državu, a u zamjenu su imali određena porezna odterećenja. Plaćali su filuriju, porez, takozvani porez dukat. Međutim, od 1530. godina nadalje u Osmanskoj državi pokušava se
ukinuti taj jedan poseban status koje su vlaške strukture u Osmanskoj državi imale. Već 1527. godine na saboru u Cetinu bilo je određeno da će Bečki dvor financirati obranu ovih krajeva sa 1000 vojnika. Međutim, Bečki dvor je iz financijskih razloga odgađao plaćati vojnike sve do 1529. godine, kad je turska vojska Osmanlije, kad su došli pred same zidine Beča. I narod, građani Beča su izvršili pritisak tada na vlasti i onda iza toga, dakle nekoliko mjeseci iza toga, 1530. Uskoci dolaze u Žumberak. Zašto na žumberačko područje? Jer su tu bili privatni posjedi od obitelji Habsburg, izmiješani s nekim drugim posjedima, i oni su jednostavno mogli na svoje prostore, a koji su bili na samoj granici sa Osmanskim carstvom, dakle oni su mogli te izbjeglice smjestiti i pripremiti ih da budu vojnici. Oni su htjeli, dakle, da ti Vlasi dođu na ta puta područja u Hrvatsku, da brane taj ostatak Hrvatske od daljih napada tih Osmanlija iz Bosne. Bilo je nekih problema sa ovdašnjom vlastelom koja nije baš bila uvijek zadovoljna time, naročito kad vam dođe nekako pleme sa stokom koja vam popase svu travu, a ne priznaju vam vlast ili ne plaćaju nikakav danak, onda to hrvatsko plemstvo uvijek težilo da ono stavi njih pod svoju kontrolu. Ali s obzirom da je situacija bila takva, da su Turci bili za vratom, da Habsburgovci su im davali podršku i privilegije da mogu tu ostati braniti taj prostor, da je sam prostor bio prazan, da nije bilo ljudi, onda nije bilo druge nego da ih prihvati takve kakve jesu. U vrijeme prve seobe uskoka na Žumberak, Hrvatska i Ugarska doživljavale su najteže poraze u svojoj povijesti od Osmanlija. Redom su gubile brojne gradove i pokrajine. Tada je Osmanskim carstvom vladao sultan Sulejman I. Još su ga zvali Sulejman Veličanstveni i zakonodavac. U to vrijeme Hrvatsko-Ugarsko kraljevstvo gubi svog kralja. Ludovik II. Jagelović pogiba u Mohačkoj bitki 1526. godine. Prijestolje ostaje prazno. Već odavno Hrvati nisu birali svoga kralja, nego se kruna nasljeđivala, zapravo ugarska kruna Svetoga Stjepana, se nasljeđivala unutar postojećih dinastija, ili je o tome tko će biti kralj Ugarske odlučivalo u većoj mjeri ugarsko plemstvo, a donekle i hrvatsko i slavonsko, jer slavonsko plemstvo tada čini posebni korpus. Osim izbora novog kralja, hrvatsko plemstvo imalo je dodatni zadatak. Okupiti snage i nastaviti se boriti protiv Turaka. Veći dio plemstva smatrao je da je potrebno povezati se s Austrijom zbog jače obrane. Na saboru u utvrdi Cetin, 31. prosinca 1526. godine, izabiru novog kralja, Ferdinanda I. Izbor se potvrdio i poveljom koja je do danas jedan od najvažnijih dokumenata hrvatske državotvornosti. To je bilo prvi put nakon stoljeća da je hrvatsko plemstvo na saboru biralo kralja. Postoji sačuvana isprava povelja sa tog Cetingradskog sabora sa grbovima tih plemića, koji su pečatima tih plemića koji su sudjelovali tamo, i tako se Hrvatska vezala uz Habsburge još jače nego prije. Zanimljivo je spomenuti da se na toj ispravi prvi puta javlja pečat Hrvatskog kraljevstva u obliku šahovnice. Osmansko carstvo, to je vrijeme Sulejmana zakonodavca, je najjača sila, jedna od najjačih sila svijeta. Habsburgovci se mogu suprotstaviti, između ostalog, jer Habsburgovci nisu samo vladari u Beču, nego su i u Madridu. Dakle, oni upravljaju i španjolskom baštinom, oni upravljaju i nizozemskom, a preko Španjolske i preko morskim posjedima, dakle Latinska Amerika. I njihova ekonomska, politička i vojna snaga je bila ta koja se mogla suprotstaviti. Za suprotstavljanje trebali su im uskoci. Na put kreću sa svim imanjem koje su mogli ponijeti.
prelazak turske granice nije prošao glatko. Dugo putovanje prekidale su povremene borbe s turskim vojnicima, kroz čije straže su se morali probijati silom. Na putu ih je predvodio glamočki vojvoda Vladislav Stipković. Austrijske vlasti nisu im tek tako odlučili ponuditi Žumberak za njihovu novu domovinu. Podaci govore da je prvi uskok zapravo u Žumberak došao još 1512. godine. To je bio Marko iz Klisa. Dakle, 18 godina prije 1512. godina je zapravo ta koja je polazišna točka. On je zapravo bio, danas bi to rekli, obavešteni časnik za Bečki dvor i on je dojavljivao kako se turska vojska kretala u okolici Klisa, Livna, i u jednom trenutku on je bio zapravo uhvaćen i morao je bježati, i zapravo na taj način mi znamo više podataka o njemu, jer je on morao bježati iz tog područja, iz okolice Klisa, i došao je u Žumberak. U samo 60 godina prije dolaska prvih uskoka zabilježeno je čak 16 velikih prodora Turaka. Prazan prostor protuturski borac Ivan Kobasić, vlastelin iz okolice Bihaća, naseljava uskocima. Upravo on odigrao je bitnu ulogu u seobi. Sudjeluje u formiranju prve žumberačke vojne baze. U prvoj seobi dolazi 500-tinjak uskoka s 50-ak obitelji. Neoženjene samce kapetan Kobasić ostavlja oko starog grada Žumberka. Utvrdu je dobio za nagradu kao pristaša izbora Ferdinanda. Ostale uskoke nastanjuje na teritoriji župa Pećno i Grabar. To su bili valovi doseljavanja, nekoliko ih je bilo. Žumberak je samo jedna od tih točaka. Oni su dolazili, znači išli su skroz, velim, do Maribora, duboko u Kranjsku, ali tamo nisu opstali. Jednostavno su asimilirani jer nisu imali taj drugi društveni status i političku zaštitu kao što su imali na Žumberku, gdje su zapravo postali krajišnici. Kroz 9 godina od prvog doseljenja organizirane su 4 velike seobe. U drugoj uskoci sa sobom dovode i 15.000 grla stoke. Kralj Ferdinand daruje im državne posjede te ih oslobađa od poreza. Taj potez za sobom povlači nove ljude. Treću veliku seobu pripremaju uskočki vojvode Vuk Popović i Juraj Radivojević. Dovode 400 ljudi. Oko četvrte podaci su šturi, no zna se da dolaze iz porječja rijeke Cetine. Oko pete seobe i danas se vode rasprave. Kako bilo, 1617. i kroz iduće 3 godine na Žumberak dolaze uskoci iz Senja. Posljedica je to uskočkog rata koji se vodio između Habsburgovaca i Mlečana. Nakon potpisivanja mira između Beča i Venecije, ne prestaju uskočke pljačke Mlečana na Jadranu. Odgovor Beča je protjerivanje uskoka iz Senja i raseljavanje po vojnoj krajini. Mislim da nekako u javnosti prevladava neka ideja da su senjski uskoci, nakon što su bili raseljeni 1618. godine, kad je sklopljen takozvani Madridski mir, kojim je okončan rat između Habsburga i Venecije i nekih drugih koji su se u to umiješali, da su svi ti uskoci bili preseljeni na Žumberak. Međutim, to nije točno. Pitali su Senjane kamo hoćete vi da vas ocelimo. Oni rekli, a rekoše našoj braći u Žumberak. I onda je išla komisija u Žumberak. I međutim, u Žumberku nije bilo uopće mjesta za nove doseljenike. Tako da su onda se oceli, onda su raselili u Liku, recimo, u Brinje, pa po ličkim mjestima i u Istru i posuda, kuda su htio grupa ići. Habsburgovci od Žumberka stvaraju posebno upravno područje. Uskoci izravno odgovaraju Beču, dobivaju posebne privilegije.
imaju dužnost cjeloživotnog služenja u vojsci. Taj distrikt nazvali su Žumberačka kapetanija, a ulazi u sastav Karlovačkog generalata. Kapetanija obuhvaća tadašnje dijelove Kraljevine Slavonije i pokrajine Kranjske, danas Hrvatske i Slovenije. Ustroj kakav formiraju na Žumberku postaje model za čitavu vojnu krajinu. Žumberački distrikt ima na svojem čelu kapetana koji se bira iz redova plemstva ili bilo krajinskog ili hrvatskog i sami uskoci su raspoređeni po selima. Glavni centar im čini Žumberački grad kao utvrda u kojoj može ovoga stolovati sam kapetan. Nekad će kapetan biti u Slunju, nekad kapetan svojim poslom odlazi u Krajinsku. I daljnji razvoj takav traje duga dva stoljeća, sve do uspostave pukovnija sredinom 18. stoljeća, kada će dio Žumberka, odnosno Žumberačka kapetanija, potpasti pod Slunjsku pukovniju sa svoje dvije satnije. Prvo sjedište u starom gradu Žumberku ubrzo za uskočke potrebe postaje premalo. Kapetan Ivan Lenković gradi na obližnjem brdu, u selu Žumberak ili po domaći pod Žumberku, novi grad Žumberak. Ta je utvrda kroz dva stoljeća, sve dok ju nije poharao požar, bila središnji vojni objekt na planini. Danas od njega nisu ostali niti temelji. Uskoci su bili iznimno lukavi ratnici. Barke su im bile sastavni dio ratnih vještina. Zbog toga su uvijek bili korak ispred svog neprijatelja. Zato je zaslužan i dobro razvijen sustav dojavljivanja. Za taj sistem dojavljivanja se tu počinje upravo isto i u vrijeme Lenkovića dodatno razvijati sistem paljenja takozvanih kresova ili vituljača, kojima se dakle u daljinu do sljedeće stanice tim ovoga vatrenim signalom dojavljuje dolazak Osmanlija, kao i pucanjem ili iz mužara ili pušaka. Iznad tog Budinačkog polja bilo je gore brdo gdje su se stavljali signali u slučaju dolaska turskih sila, tako isto bilo na više mjesta u Žumberku i na brdu Zečak, pa dolje kod Grabarka, pa na ovu stranu prema Metlike, Badovinci i tako dalje, na tim uzvišima gdje su vatre, signali se davali ako nalazi tu turska opasnost. Uskoci su govorili i njemački i turski. Zbog toga su se snalazili duboko iza neprijateljskih linija. A da bi došli do što boljih informacija, razvili su i veoma učinkovitu doušničku mrežu. Na raspolaganju su im bili jataci, pomagači koji su ostali živjeti na strani i pod kontrolom Osmanlija. Zapravo se radi o kombinaciji obavještajnoga i svega što se još uz to može, ili obrnuto, glavni cilj je otići po plijen i uz taj plijen pokupiti robove koji se jako dobro mogu prodati ovoga za otkupnine. Takav je onda trend da su se mogli otkupiti iz zarobljeništva. Čim je neko viši dužnosnik ili časnik ili trgovac, tim je i veća otkupnina. A uz sve to se je ovoga prikupljala informacija i plijen. To su stalni upadi, pretpadi, protuprepadi, pljačke, sukobi niskog intenziteta kojima je glavni cilj bio domoći se plijena u vidu zarobljenika, stoke, materijalnih dobara itd. Često su dolazili u posjed sužnjeva koji su se onda ili prodavali
ako se radilo na osmanskoj strani, onda su se sužnjevi vodili prema području Bosanskog Sandžaka ili dublje, dakle na osmanske teritorije. A često su se dakle i osmanski zarobljenici vodili na dakle, područja podalje od granice i oni bi tada, dakle to se osobito u 17. stoljeću stvorila ta praksa otkupa zarobljenika. Uskoci su zadržali pravo na biranje svojih knezova, vojvoda i časnika. Svaki kapetan je imao 10 do 12 vojvoda, a svaki vojvoda 50 vojnika ispod sebe. Otkako su doselili na Žumberak, pa sve do raspuštanja vojne krajine, uvijek su bili mala skupina. Istovremeno, u službi nikada nije bilo više od 600 žumberačkih uskoka. Bili su jako bliski vezani jedan sa drugim, jako dobro utrenirani od djetinjstva i tako da jako je bilo teško njih poraziti. Druga stvar koja je isto zanimljiva je da su zapisivani u tim desetinama na neki način po selima. Dakle, vidimo jedno bratstvo po oružju, jedan kameradšaft. Nisu baš se dobro slagali sa drugim vojnicima, to su ih bili su malo bili sa strane, posebni, drugačiji, ajmo reći, više su bili diverzantskog tipa nego da su bili u regularnim borbenim postrojbama jedan do druga. Ipak su imali tu svoju posebnost da su bili za nekakve posebnije zadatke uvijek. Djeca su se od malih nogu pripremala za ratnike. Očevi su im bili prvi učitelji. Iz svake obitelji u vojnu je službu išao barem jedan muškarac. Pravilo je bilo da to bude najmlađi sin. Otac je odlazio u mirovinu kad je sin stasao da ga zamijeni. Bilo da su to ratni pohodi ili odlasci na straže, ljeti su 6 tjedana morali ići na vojnu obvezu. Morali su odlaziti o svom trošku i uvijek imati dovoljno hrane. Njihova prosječna godišnja plaća u 16. stoljeću iznosila je 4 forinte. To je otprilike 40 dnevnica radnika u vinogradu, no ona i nije bila toliko redovita. Uskoci su u načinu ratovanja bili slični svojim neprijateljima. Kao i oni, bili su gerilci, bili su vješti s oružjem, za koje su imali posebne tehnike baratanja. S razvojem vatrenog oružja, mijenjale su se i njihove taktike. Osnovno oružanje uskoka u tim prvim seobama bilo je vatreno i hladno oružje. Vatreno oružje je bila puška fitiljača, ona se kasnije razvijala prema kremenjači, odnosno kolašica kremenjača i na kraju kapislere kao najbolja puška, nazovemo je tako, koja se punila od sprijeda. Od hladnog oružja u početcima su uskoci koristili mačeve i korde i bilo je to drugog oružja, kasnije došao jatagan, ali u principu su korde bile, mogli bi reći, dosta često oružje kod uskoka jer nije bilo skupo za proizvesta, bilo jako efikasno. Tu još možemo naći buzdavane ratne sjekirice, nađak. Nađak je jedno oružje koje ima, nazovemo ga, željezni kljun, koji je bio za probijanje oklopa, a mogao je skidati konjanike s konja. Uskoci u drugoj fazi koriste kao i svi jatagan, koji je vrlo efikasno oružje. Upravo je jatagan do danas ostao najprepoznatljivije oružje uskoka. Skrivali su ga i ispod odjeće. Jatagan je na bliskoj borbi donosio borcu veliku prednost, jer imao je veliku probojnu moć, ne i oklop, ali rane koje bi on činio su bile ogromne, upravo te zakrivljene oštrice. Njegova drška je imala još karakteristiku da se nju mogao osloniti puščana cijev. Znači, mi se zabio u zemlju, oslonila bi se puščana cijev, jer imao blagi oblik slova U i tada bi strjelac imao, ajmo reći, mirni oslonac i puno je bolje mogao pogađati nego kad je gađao iz ruke. Prve puške bile su glasne, komplicirane i neprecizne. Uskoci su i to pretvorili u svoju prednost. Glasnim praskom unosili su strah među neprijatelje. Efektivni domet pušaka je bio od 50 do 70 metara. Problem je stvarala i kiša, kada zbog vlage fitilj ne bi mogao gorjeti. Samo vrhunski strijelci iz uskočkih redova mogli su iz njih preciznije gađati. Zbog toga su stalno vježbali.
Uskoci su za vrijeme seoba koristili puške fitiljače, slično ovo je nešto starijeg tipa, ovo je ipak nešto modernija, ali u principu mehanizam je isti. Da bi ta puška mogla pucati, da bi mogla funkcionirati, najprije treba u tavicu staviti potpalni barut, tavicu zatvoriti. Neki su to radili kasnije, ali ovo je jedan od principa. Nakon toga se u pušku puška punila sa glavnim barutnim punjenjem, nakon koga je išla jedna ovakva kugla. Ovo je 18 mm kugla, bile su tu i po 23 mm, znači još puno veći od ove kugle. Nakon toga stavljaju se unutra čep, neki su stavljali čep ispred kugle i nakon kugle i onda se sa jednim ovakvim štapom, to sve skupa nabijačom, moralo se dobro sabiti i nabiti do kraja. Nakon toga fitilje već tinjao, on je cijelo vrijeme tinjao, oni su imali nekoliko tu i po 2-3 metra fitilja koji bi tak par sati tinjao jer nisu znali kad će pucati. Kad već su otprilike znali da bi mogli odabrati metu, malo se puhlo u taj fitilj da žar bude veći, otvarala se tavica, nišanilo se i dovodilo se u tavicu žar. Sa fitilja taj žar bi se zapalio, putem tunela bi zapalio glavno punjenje i došlo bi do opaljenja, odnosno projektil bi izletio van. Ako je strelac dva puta u minuti uspio to napraviti, to je već bio dobar strelac i dobro obučeni vojnik. Kao profesionalni ratnici i plaćenici prošli su brojna ratišta. Sudjelovali su u 30-godišnjem ratu, bili su dio Jelačićevih krajišnika, a borili su se i pod kapetanom Petrom Zrinskim. Unatoč čestim bitkama nisu puno ginuli. Zagrebačke gradske vlasti 1545. našle su se u problemu. Turci prijete gradu nakon poraza hrvatskih snaga kod Zlatara i Konjšćine. Da. Ban Nikola Zrinski i varaždinski general Juraj Wildenstein nisu uspjeli zaustaviti Osmanlije. Gradski sudac, zabrinut za sudbinu Zagreba, traži pomoć od žumberačkih uskoka. Grad Zagreb je ostao uslijed tog poraza kod Konjšćine bez obrane i tadašnji gradski sudac, mi bi danas rekli gradonačelnik Josip Bogdan, uputio je pismo žumberačkom kapetanu, uskočkom kapetanu, da žumberački uskoci dođu pomoći građanima grada Zagreba u obrani od Osmanlija. Zanimljiva je njihova uloga u gušenju seljačke bune 1573. gdje su bili na strani feudalaca i kmetove potukli. Ne? Iako su se kmetovi nadali da će im se uskoci pridružiti, ali uskoci su bili slobodni ljudi i oni nisu imali razloga da se brune protiv vlastele, s obzirom da su vlastelom ništa nisu imali, nisu plaćali nikakve poreze njima, tako da njima ta buna seljaka nije bila pretjerano jasna, niti ih je previše zanimala. Najznačajnija je uloga žumberačkih uskoka u bitki kod Siska. Bilo je to 1593. godine. Od 500, koliko ih je otišlo u boj, poginulo ih je 40. To se smatra najvećim gubitkom koji su ikad pretrpjeli. Za pobjedu kršćanske vojske kod Siska najzaslužniji su upravo uskoci, koji su plotunskom paljbom odbacili Turke. Hasan Paša se utopio, a osmanska ofenziva prestaje. Ban Toma Erdede išao u bitku pod Siskom. Glavninu njegove vojske su činili žumberački uskoci. A on je, pošto je on stolovao u Jastrebarskom, tu je njegov dvorac bio, on se zavjetovao, ako dobije tu bitku, da će obnoviti Jaskanski samostan i crkvu. To su bili prije Dominikanci koji su pobjegli pred Turcima. I onda on doveo bosanske Franjevce i stvarno je obnovio crkvu i samostan. Habsburgovci su cijenili žumberačke uskoke. To dokazuju i plemičke titule, ali i promaknuća u vojnoj hijerarhiji. Čak su dvojica dogurala do čina podmaršala, drugog najvišeg čina u carskoj vojsci Austro-Ugarske. Bili su to Vid Gvozdanović i Petar Hranilović. Poznati su i ostali uskočki vojskovođe. Oskar Hranilović, Josip Šintić, Marko Rajaković, Janko Šajatović Krabat. A tu su i mnogi drugi vojskovođe kao iz obitelji Delivuk i Deli Šimunović.
U razdoblju od 350 godina, čak 32 žumberačke obitelji dobivaju plemički stalež. Sve to zbog vojnih zasluga. Dvije su plemičke povelje do danas ostale sačuvane. Grkokatoličke obitelji Delivuk i rimokatoličke obitelji Delišimunović. Povelja koju mi smo tu imamo i čuvamo i u našem selu je, ako je 1659. sigurno da je tada napisana i dodijeljena Delišimunovićima, ona se nalazi tu i nikad nije odnešena iz Petričkog sela, znači uvijek su ju čuvali neki Delišimunovići, odnosno najstariji Delišimunovići. Prvi je bio čuvar Stjepan Delišimunović kroz prvi i drugi svjetski rat. Kad je umro, od njega je preuzeo Janko Delišimunović, kad je taj umro, onda je preuzeo od Josipa otac Franjo Delišimunović. I kad je Franjo umro, tada sam preuzeo ja čuvanje te povelje. Povelja je kod mene na čuvanju više od 15 godina. Delišimunovići vuku porijeklo, odnosno zna se da su od 1530. do 1537. Kaštelan u Klisu bio je Šimun Radojčić, koji je zbog svojih hrabrih djelovanja u ratu bio prozvan od Turaka Delija ili Deli Šimunović. Obitelj Delivuk zvali su je iz zapisa koje sam imao prilike vidjeti i tako dalje, zvali su ih Dalmatinci. Iz porječja rijeke Cetine. Ne zna se iz kojeg mjesta, Trilj, Senj, Vrlika, Kričke ili već neko drugo mjesto. Uglavnom, imali su nadimak Dalmatinci. Dok nisu ratovali, Uskoci su, barem kada je u pitanju obiteljski život, bili izrazito društveni. Budući da se na zimu i u rano proljeće nije ratovalo, tada bi cijela obitelj bila na okupu. Pod jednim krovom bilo je mnogo ljudi, pa se hijerarhija morala strogo poštovati. Glavnu riječ u selu imao je starješina. Starješina sela je vodio brigu da je selo funkcionirao na jedan normalan životni način, da su se poštovali regule ponašanja, normi, da se vladalo mir, ljubav i sloga u selu. U slučaju da je neko prekršio to, starješina je bio taj koji je vodio brigu da se takvi kažnjavaju. Ako su prekršili neke mjere dobrosusjedskih odnosa, da je bilo sitne krađe i to, i takvi su se prijestupci kažnjavali. U Žumberku je bio i pil stup srama u Podžumberku, gdje su se tako znali prijestupnici kažnjavati za te i za slične druge stvari. Uz brojne privilegije, Habsburgovci su Uskocima dozvolili slobodan lov. Time su ih vladari svrstali uz bok plemstvu. Meso divljači su i prodavali. Habsburgovci su im ipak zabranili da se bave bilo kakvim obrtom. Smjeli su tek sijati pšenicu, heljdu, ječam, saditi krumpir, zelje, grah ili voditi stoku na pašu. Čak 70% njihovih usjeva bila je zob, a dodatna zarada bila im je i trgovina solju. Taj model privilegij je omogućavao da oni po povoljnim cijenama u Senju mogu kupovati iz državnih skladišta sol. I oni bi kupili tu sol, odvezli bi ju u Hrvatsku, prodali bi ju za žito, ostalo bi i njima dovoljno i onda bi sa viškom ponovno odlazili sol, oni su zapravo cijelo vrijeme vrteli. Žene Uskoka udavale su se u prosjeku s 20 godina. Preuzimale su na sebe svu brigu oko kuće i djece. Najteže im je bilo zimi. U to doba većina je obitelji imala po petero ili šestero djece. Po kućanstvu znalo ih je biti do 30. Trebalo je sve prehraniti. Običaj je bio da sva braća sa svojim obiteljima žive pod istim krovom. Događalo se da Turci dođu u selo dok u njemu nema muškaraca. Žene su, kao i njihovi muževi, zato uvijek bile spremne za sve. Znale su se normalno dovoljno braniti, kao i muškarci su bile i vješte u tome, a i morali su, i životne muke su im na to
pritiskali da su se morali znati, braniti i obraniti, a znale su nekad kad su se kretale negdje drugdje i neke informacije skupljati pa prenašati. Ako bi ženi preminuo muž, pravilo je bilo da sva imovina ostane upravo njoj, udovici. Bio je običaj da se brzo preuda, uglavnom za drugog uskoka. Za siročad bi se pak brinuli svi u kući i selu. Obrazovanje djece bilo je visoko na ljestvici prioriteta. U prvim desetljećima uglavnom su se obrazovala svećenička djeca i ona iz bogatijih obitelji. Od vremena 16. stoljeća u Žumberku su postojali svećenici koji su bili oženjeni i imali su svoje sinove. I oni su ih doma odgajali. To su bili takozvani svećenici jezgraši koji su odgajali doma svoje sinove i onda bi, kad bi dijete bilo već i osposobljeno i spremno prihvatiti svećenički red, onda bi vodili dijete biskupu da ga zaredi i onda kad je biskup zaredio mladića, onda se vraćao nazad i služio u svojoj zajednici. Zapravo ne čudi podatak da je Žumberak dao mnoga poznata i priznata imena i u crkvi, ali isto tako i u vojnoj službi. 1681. godine marčanski biskup Pavao Zorčić osniva ovdje na Gornjem gradu prvo grko-katoličko sjemenište. Prve škole na Žumberku su otvorene tek u drugoj polovici 18. stoljeća i to zaslugom opet križevačko-marčanskog biskupa Bazilija Božičkovića, koji se zauzeo za otvaranje škola kod tadašnjih vlasti u Beču, dakle Habsburška monarhija, to je vrijeme carice Marije Terezije. I u dokumentima arhiva Križevačke biskupije nalazimo na prve podatke. Godina je 1767. kada počinje izgradnja škola u Mrzlome polju i u Sošicama. Te su škole godinu dana kasnije krenule sa redovitim radom i to su zapravo prve državne škole u kojima su nastavu držali učitelji koji su dobivali redovito plaću. Prva godina je bila na hrvatskom jeziku, a kasnije na njemačkom jeziku su djeca učila. Za uskoke je bila vrlo važna kršćanska vjera. Na goru u Seobama donose sliku Žumberačke Bogorodice, ali i bizansko-slavenski obred, koji prakticira veći dio uskoka. Oni će kasnije postati hrvatski grko-katolici. Jesi sve, Bože naš, mi ti iskazujemo slavu, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sad i vazdaju vijeke vijekova. Iako je kroz povijest bilo i rimokatoličkih žumberačkih uskoka oko porijekla istočnih doseljenika, do danas vode se polemike. Nekoliko je teorija o tome koje su bili vjere po dolasku na Žumberak, jer činjenica nije zapisana. Neki govore da su grko-katoličku vjeru donijeli na planinu zajedno sa svećenicima, drugi kažu da su je pokupili po putu. No danas velika većina Žumberčana, ili barem oni koji prakticiraju grko-katoličku vjeru, ističu da su njihovi preci bili grko-katolici i Vlasi. Oni su bili različitog podrijetla, velim, od tog ilirskog, praslavenskog pa do slavenskog podrijetla. Bili su razle vjere od pravoslavne, katoličke, grko-katoličke i u principu njih je određivala vjera. Među njima je bilo i Cincara, bilo je današnjih recimo Srba, ali bilo je i katolika, bilo je i Hrvata koji su primili taj način života i rada. Tako da taj fenomen Vlaha je dosta bio aktualan u Hrvatskoj, ali i bivšoj jugoslavenskoj historiografiji, proučavali su se na razne načine, a osnovni problem je bio što je Srpska pravoslavna crkva na neki način sve te Vlahe i srpska historiografija, to jest povijest, smatrala Srbima, što nije točno. Oni na Žumberak dolaze kao pravoslavni i tada, naravno, to nije samo pitanje vjere,
to je i ekonomsko pitanje. Zagrebački biskup ubire desetinu od svojih vjernika. Međutim, ovi pravoslavni ne potpadaju pod zagrebačkog biskupa, jer su oni pravoslavni. I pošto su biskupi zainteresirani da to pitanje urede, onda se počinje raditi na tome da se stvori takozvana unija. Dakle, da to pravoslavno stanovništvo prihvati papu kao vrhovnog poglavara crkvenoga, ali time zapravo i zagrebačkog biskupa. Uskoci nikad nisu sklapali nikakve crkvene unije, niti je to bilo niti potrebe za time. Dakle, oni su uvijek bili vjernici Rimske crkve, ali su koristili u svom svakodnevnom životu bizantski obred. Tako da taj termin grko-katolici je termin iz 19. stoljeća zapravo. Na našim prostorima puno je ljudi koristilo bizantski obred, a priznavalo rimskog papu kao poglavara. Pitanje jesu li došli kao pravoslavni, ne smijemo danas poistovjećivati sa pitanjem jesu li oni pripadali ovom ili onom narodu u smislu 19. i 20. stoljeća, jer su to jednostavno različite koncepcije i naroda i etničke pripadnosti i tako dalje. Među najboljim spisateljima koji tada govore u to vrijeme recimo o žumberačkim uskocima je Val Vazor, to je jedan poznati austrijski povjesničar koji je djelovao na prostoru Bele Krajine, Slovenije i Austrije i Hrvatske. I on je opisivao običaje i kulturu i vjerski život žumberačkih Vlaha. On opisuje da su oni bili prilično malo educirani o svojoj vjeri, ali da su iznimno čvrsto držali ono što im govori njihovi svećenici i da su bili vrlo revni u održavanju svoje vjere, osobito u održavanju postova, pa je čak opisivao da su mnogi uskočki vojnici nakon ne znam koliko gladovanja i posta, zbog toga što njihova crkva tako nalaže, išli gladni u rat jer su željeli ispoštovati i vjerovali su da će im strogi post i običaje koje njihova crkva nalaže zapravo donijeti blagoslov i na kraju krajeva pobjedu u ratu i sigurno za život. U ovom 21. stoljeću polazimo od toga da svatko ima pravo sam se izjasniti i u pogledu konfesionalne i u pogledu nacionalne pripadnosti. Tek 80 godina nakon dolaska uskoka na Žumberak osniva se Marčanska eparhija. Ona je trebala okupljati sve katolike istočnog obreda na području Kraljevine Hrvatske, Slavonije i Dalmacije, pa i one sa Žumberka. Formalnom zajedništvu kršćana bizantskog i latinskog obreda prethodi pristupanje biskupa Simeona Vratanje katoličkoj crkvi. No čak i tu činjenicu pravoslavci i grkokatolici različito tumače. Biskupija sa središtem u Marči, pored Ivanić-grada, postoji i danas kao križevačka eparhija. Spada pod Zagrebačku crkvenu pokrajinu. Jedna skupina kršćana istočnih su došli na ove prostore i među njima je bio jedan čitav broj, veći broj monaha iz manastira Rmanj koji je na području rijeke Unac u Bosni i Hercegovini sadašnjoj. Oni su također došli iz Rmnja bježeći pred Turcima kao pravoslavni monasi, došli su na ovaj prostor i oni su tada, budući da tada nije bilo moguće da postoje dvije različite vjere u jednoj državi, oni su prihvatili jedinstvo sa katoličkom crkvom, napravili takozvanu uniju, Marčansku uniju 1611. i njihov arhimandrit, poglavar manastira, Simeon, je napravio uniju i nakon toga, zato kao budući da je napravio uniju, dobio je nekadašnji prazni, ruševni samostan svih svetih u Marči, kao imovinu za podizanje novog manastira Svetog Arkanđela Mihajla, koji se je postojao u Marči nakon toga stotinu godina. Prvi dio naše duhovne povijesti Marča, tamo bilo nekoliko biskupa, najznačajniji je bio Pavo Zročić koji je 1681. u Zagrebu dao, dakle kupio kuću tamo, onda to je početak našeg sjemeništa.
grkokatoličko. Naše semenište je najstarija ustanova duhovna naša. Ona je starija od sadašnje biskupije Križevačke, koja je 1777. osnovana. A tu u Marču su vam 1739. Znači pravoslavci tamo na čelu sa biskupom Vladikom i Severina Filipovićem, on je to tamo bio postavljen da sruši Marču te grkokatolike. I onda su oni došli i opljačkali sve i zapalili manastir u Marči i crkvu. I onda se biskup morao preseliti na imanje u Pribić. Problemi nastaju kada se interpretiraju ti događaji. Tako će netko tko je recimo pravoslavan najčešće poprimiti u svome odgoju i formaciji takvu interpretaciju u kojoj će to biti možda tretirano kao otpad od pravoslavlja. Žumberčani osnivanjem Marčanske eparhije gledaju drugačije. Za njih je nova biskupija samo dokaz onoga kako su živjeli svih 80 godina prije, jer sve to vrijeme slavili su istočni obred i priznavali papu. Na grkokatoličkoj strani i katoličkoj, dakle i rimokatoličkoj, će opet, zahvaljujući formaciji, ali drugačijoj, se to interpretirati kao nešto pozitivno u smislu da su pripadnici bizantskog obreda tim potpisima koje se ovako kolokvijalno nazivaju unijama, potpisom unije, sjedinjenja s Rimom, da su oni zapravo shvatili i prepoznali u određenom trenutku da glavnina pripadnika njihove obredne zajednice ne prihvaća povezanost s Petrom, sa Petrovim nasljednicima, biskupima Rima, papama, što oni drže konstitutivnim elementom pune crkvenosti. I da su, zbog toga želeći sačuvati ono bitno, ubi Petru, sibi eklezija, gdje je Petar, ondje je crkva, da su onda potpisali mi ostajemo u zajedništvu s Rimom. Grkokatolici su istočni katolici koji liturgiju služe na staroslavenskom jeziku. Čitav je niz toga što ih čini različitim od katolika zapadnog obreda, rimokatolika. Njihovi svećenici imaju supruge, s njima se vjenčavaju prije ređenja. Samo neoženjeni smiju biti biskupi. Grkokatolička je pričest o kvasnom kruhu, a pričešćuju se pod dvije prilike, tijela i krvi Kristove. Uz krštenje primaju i krizmu, a u crkvama im stoje ikonostasi. Zbog činjenice da se križaju s tri prsta, miješaju ih s pravoslavcima, no oni im ne pripadaju.
naš način križanja koji je s tri prste, zapravo rimokatolički način križanja koji je došao kod nas u srednjem vijeku, a kasnije je u rimskoj crkvi uveden oblik križanja s pet prstiju koji je došao tek nakon 1000 godina kršćanstva. Grkokatolici su jednako tako katolici kao i mi rimokatolici. Kad spomenemo grkokatolike, čovjek koji ne zna tko su grkokatolici misli da su to nekakvi čudni pripadnici nekakve čudne crkve ili nekakve vjerskog opredeljenja. Zapravo grkokatolici su dio katoličke crkve, samo su evo posebni po svojoj obrednosti, po svojoj tradiciji koju evo baštine iz Bizanta, a ne iz Rima. Ja jednako tako mogu poći i kao vjernik i kao svećenik i na Gornji grad, Ćirilometodska 1, ili u bilo koju grkokatoličku župu, na Žumberku i drugdje, i ondje pričestiti se, kao recimo i u Zagrebačkoj katedrali ili u bilo kojoj katoličkoj crkvi. Kad govorimo o odnosima evo, grkokatolika i rimokatolika i ljudi koji poznaju Žumberak, onda na prvo im padne slika dviju crkvi iz Sošica. I to je zapravo simbol i samih Sošica i cijeloga Žumberka za mnoge ljude. Ta slika da crkve su jedna pored druge neke zbunjuje, ali zapravo jako dobro pokazuje da su to dva plućna krila, kako je sveti papa Ivan Pavao II. Rekao, unutar katoličke crkve. Miran suživot grkokatolika i rimokatolika posebno su poticali svećenici. Ta prijateljstva njegovali su rimokatolički biskupi koji su odrasli u podnožju Žumberka. Bili su to Alojzije Stepinac i Franjo Kuharić. Grkokatolike je simpatizirao i čelnik Hrvatske seljačke stranke. Vlatko Maček, koji je rođen u Jastrebarskom, tvorac Banovine Hrvatske, on je jako volio grkokatolike i kad je bio u emigraciji u Parizu, išao je sa metrom, se vozio, to mi je njegov prijatelj, njegov sin mi je to rekao, Andrej Maček, a i prijatelj Josip Torbar, vozio se gotovo sat sa podzemnom željeznicom da bi mogao biti na grko-katoličkoj misiji, jer ga je ona podsjećala na zavičaj i domovinu. Od papa Ivana Pavla II. Majka je bila grko-katolikinja, Ukrajinka, jer je on rođen je na onom istočnom dijelu Poljske, grad Krakov, selo Vadovice, i tamo u tom prostoru vam je bilo jako puno Ukrajinaca, grkokatolika, sve to se zovu Lemki, to je jedno pleme ukrajinsko, koji su živjeli na tom prostoru, koji su onda za vrijeme Sovjetskog saveza nasljedno prebačeni, preseljeni svi u Sovjetski savez, a Poljaci iz Sovjetskog saveza su preseljeni u Poljsku, tako da je puno njih otišlo, međutim i dan danas ima jako puno crkava i jako puno grkokatolika na tom prostoru i jedna od njih je bila svojevremeno i majka od svetoga Ivana Pavla II. Žumberački uskoci ostaće zapamćeni kao primjer male skupine hrabrih ratnika. Mogli su preokrenuti svaki ishod bitke i pobijediti puno moćnijeg neprijatelja. Upravo oni, doseljenjem na Žumberak, pripomažu zaustavljanju daljnjih prodiranja Osmanlija prema zapadu. Pomogla je u tome i činjenica da je ova planina i prirodna prepreka prema Beču. Ukidanjem vojne krajine počinje i iseljavanje uskoka. Tako područje od 10.000 stanovnika, koliko ih je na Žumberku bilo krajem 19. stoljeća, danas postaje jedan od najrijeđe naseljenih prostora u Hrvatskoj. A tko su njihovi preci zapravo i odakle potiču? Jesu li bili okrutni ili odvažni ratnici? Koja je prava istina? Pitanja su to koja traže dodatna istraživanja, a istina je obično uvijek negdje između.